فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، عضوا عليها بالنواجذ. On kaže dalje, kaže felema istakarra bil medineti umire biha bi beqijeti šera'i il islam. Kaže kada je otišao, kada je poslanik s.a.v. kada je se odomačio u Medini, otišao u Medinu, kaže bilo mu je naređeno ostali obilježaj vjeri. Kaže, mislo zekati, wa saumu, wa hađu, wa ladani, wa džihadi, wa ilmi, wa marufi, wa nehjan il munker, wa gajri dhaliki minel šera'i il islam. Kaže, poput, znači, kada je otišao u Medinu, objavljeni su ostali propisi vjeri. Zekat, post, hađ, ezan, džihad, naređivanje dobro, odvraćanje od zla, wa gajri dhaliki minel, i ostalih obilježa vjeri. Kaže, ehada ala hada, ašre sinin. Kaže, a ovo je trajalo i uzijelo je 10 godina je ovo trajalo. U abadehatu vufije. A nakon toga je preselio poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallavatu lahi wa salamuhu alaihi wa dinuhu baqin. A njegova vjera je ostala. Umro je poslanik sallallahu alaihi wa sallam, a njegova vjera je ostala. I ovo je znači bitan podatak, bitno da se zna, znači ovo su temelj osnovnih stvari, ne može da se neko ibriti pa da kaže, pa znači naći ćete unutar umeta, znači oni određeni sekti, devijacija koji će reći, ni Muhammed nije umro, Muhammed je živ još uvijek. On je tjelesno zakopan, ali on živi među nama, on je živ. On je živ. Neki on je živ, on živi, onda možemo da sve živo, kako god je umro živi, znači ako kažemo da je on živ, znači svako koji je umro živ je. Tako da oni pravi tu jedan problem. Kaže da neko da je umru, u šerijetu smrt znači da duša napusti tijelo. Duša ostane živa, a tijelo je mrtvo, ono umre i ono struhne. Ovo što imamo u hadisu koji je većina učenjaka prihvatila, došlo da tijelo vjerovjesnika ne truhne. Iako ima određeni slabost u tom hadisu, uglavnom prihvaćene kod mnogih učenjaka. Uglavnom, znači, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je umro i mrtav je. A danas vi znate da imamo ove devijacije unutar umeta. Ovo sve vezano za ovo. Znači ima devijacije da recimo određene one skupine sufijske ili kod nas za vrijeme mevluda, da ljudi kada pravi mevlud, ubijeđeni su da poslanik sallallahu alejhi ve sellem prisustvuje njihov mevlud, da on tu. Pa onda ona praksa ustajanja. Ustaje se poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ustaje se, on umro. I onda slanje, ovo kod nas praksa, danas braća to radi, ne znam da je tu novotarija, slučajno, šalju selam, kad neko ode hađi na umru, šalju selam poslaniku, kad poselam ga i od mene bavi, da poselami poslanike, misli da je to u redu, da je to normalno, jer oni odu do kabura poslanika i nazovu selam i tako dalje. I šalju selam. Znači, o tom slučajnjaci govorili na glasu da je to notarija, to niko ne radi ni od selefa da se selami na takav način. I zašto? Pa zato što ima vredosne hadise. Kogod donese salavat na poslanika, salalahu, ali ne sjedne, to je salavat, u salavatu ima i selam. Meleci mu prenesu naš selam. Nemaš potrebe da ti šalješ i da organizuješ to slanje selama, kad znači, tvoje izgovaranje salavata je se meleci mu prenesu, došlo bi vjerodostojnim hadisima. Ali eto, džehl zna biti nekad veliki, veliki belaj i problem. Dobro. Innal islama bada gariban. Innama da'watun islamija.